Prvo kolo ovog teniskog turnira prošlo je bez ikakvih poteškoća, a danas se igralo ukupno 16 mečeva. Direktor turnira Goran Nović naglasio je da se u ova dana mogao vidjeti jako dobar tenis i da nas to očekuje i u narednim danima, jer pored nastavka single mečeva počinje i takmičenje u dublu. Očekujemo također svakim danom sve bolji i bolji tenis, kvalitetni igrači očigledno prolaze, priželjkujemo da se što manje povređuju i da pruže sve najbolje od sebe, a naravno očekujemo i da dobijemo barem ovako lijep dan da bismo uspješno nastavili dalje. On je dodao da su teniseri koji su došli u Prijedor zadovoljni organizacijom turnira i da se sve odvija u savršenom redu. Organizaciju je pohvalio i Nermin Fatić, teniski reprezentativac Bosne i Hercegovine, koji je svoje prve ATP bodove osvojio upravo na Prijedorskoj šljaci, te da zato Prijedor ima posebno mjesto u njegovoj karijeri. Pa ja sam učer stigao i mogu reći da je organizacija na dosta dobrom nivou i klub se dosta popravio u odnosu na prethodne godine. No, sve mnogo bolje izgleda, tako mogu samo da pohvalim i organizatora i direktora turnira i sudije, tako da stvarno se vidi razlika. Finalni mečevi 46. memorijala dr. Mladen Stojanović igraju su u nedjelju 12. maja. Podsjetimo da je ovaj turnir dio ITF World Tura i da se nakon 3 godine ponovo organizuje u Prijedoru.